Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtad wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo u našem zadnjem predavanju stali kod koga ajeta? 46. je li tako? Alladine dhunnuna ennahum mulaku rabbihim wa ennahum ilaihi raji'un. O tom ajetu nismo govorili ništa, je li tako? Nisu. 45. o njemu smo pričali. Uzvišeni Allah kaže, koji su uvjereni da će pred gospodara svoga stati, da će njemu se vratiti, kaže alladine zunnune, koji su ubijeđeni. Zan u arapskom je sumnja, pretpostavka. Pa bi ajet značio oni koji pretpostavljaju da će se vratiti svome gospodaru. Međutim, ne može biti tako značenje nikako. Ne može biti koji pretpostavljaju ili koji sumnjaju sl. O tome, nego mora biti koji su ubijeđeni. Koji su ubijeđeni da će se svome gospodaru vratiti. Kao što kaže uzvišeni Allah, inni zanentu enni mulaqin hisabije. Ili kaže, fe zannu ennehu muwaqi'uha. Kaže, ja sam čvrsto vjerovao da ću svoj račun polagati. Ovdje inni zanentu. Mislili se, ja sam pretpostavio da ću račun polagati? Postavio se kakve indicije, naznake da bi možda mogao račun polagati? To se misli? Ne, nego mislili se, siguran sam bio. Kao ovdje što se kaže u drugom ajetu, فَظَنُوا أَنَّهُمْ وَاقِعُوهَا, pa će biti ubijeđeni da će biti u nju strmoglavljeni, paš će u vatru. Nisu, ne sumnjaju, gotovo vatra ispred njih vide i znači ubijeđeni su da će šta? Završiti u vatru. I zato kaže Mujahid, svaki je van, ta sumnja, ta pretpostavka koja je došla u Kur'anu, ona znači jekin ubijeđenje. Jekin ubijeđenje. Imaš pravilo, čitaš ga dok dođe negdje van, znači ubijeđenje je bilo ove ili ove vrste. Na pozitivno ili na negativno, ali je to šta? Ubjeđenja nije sumnja. Nije nikakva tu sumnja. I u arapskom ima nešto što se zove šek. To je sumnja. I to je kad si 50-50. Neodlučan si. Ima nešto što se zove van. Van je kada pređe preko 50 u jednu korist. To je van. 60-70%. Imaš nešto što se zove galebeto zan, a to je tamo preko 70-80% više. Ima nešto zove jekin, a to je 100%. To su deređe. I na osnovu tih deređa se grade propisi. Grade se propisi ali u šerijatu u određenim pitanjima. Alladine zunnuna ennehum mulaku rabbihim. Koji smatraju, koji su ubijeđeni da će se vratiti svome gospodaru. I da će račun jeli polagati. Potom kaže uzvišeni Allah: Ja bene Israile, uzkuru ni'mati allati an'amtu alejkum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. O benu Israil, o Israiličani, sjetite se moje blagodati prema vama kojom sam vas obdario i nad ostalim ljudima vas uzdigao. Ja bene Israil, o sinovi Israilovi, sjetite se moje blagodati koju sam vam podario. Ovo koju sam vam podario se vraća na šta? Na blagodata. Time se želi ukazati na veličinu blagodati. Blagodat kojom sam vas obdario. Da se ukaže ko je taj ko daje blagodati, da se ukaže na njenu veličinu. Dobro. Je li uzvišeni Allah obdario svim tim blagodatima ove ljude kojima se obraća u Kur'anu, koji su živjeli to vrijeme objave? Je li nije?
Nije definitivno. Nisu oni sve te blagodati vidjeli. Jesu oni bili spašeni od Musa, alejhi selam? Oprostite, od Firauna sa Musaom. Jesu li nisu? Nisu ti. To je bilo davno kada su oni bili spašeni. Jer su njima dolazile prepelice i medna rosa. Iz džale fikum enbija, evo, džale kum muluken, va a takum malem ju'ti ahde min al alemin. Učinio među vama poslanike i vladare i dao ono što nije dao nikome od svjetova. Oni, ovi svi, ovi dobili to? Jesu dobili svi ili nisu dobili? Jesu, jel njima iz stijene izišlo mlaz vode da piju iz toga? Nije. Baš kako onda njima to uzvišeni Allah spominje? Spominje im zato što su ljudi, to su dobili njihovi preci. A blagodat prema pretku je i tebi blagodat, jer ti se vežeš za svoga pretka. Pa je to blagodat, znači, kao što je njima pripisano ubijanje poslanika i kao što im je pripisano razne druge ružne stvari koje su činili njihovi preci. Pripisano njima. Pa oni nisu to činili. Mogu kaže, Muhammede, mi nismo ubijali poslanike, što to nama go? Pa zato što ste vi njihovi potomci i vi ih podržavate u tome. Vi ih podržavate, niste ničim osudili. I onda svi to činite, je li tako? Kada jedan čovjek iz jedne skupine, jedna grupacija, uradi nešto i svi drugi šute ili ga podržavaju, prešutno ga podržava ili otvoreno podržava, oni svi isti. Jer i ti da si imao priliku, ti to isto uradio. Pa su njima pripisane, znači, neke od oti ružne, znači, osobina što su činili njihovi preci. Pa je uzvišen Allah njih obdario, znači, i počastio ih i poslanicima, i knjigama. I niko nimao više poslanika od Benu Israila. Čak navode neki historičari da bi im bio poslan poslanik, ujutro ubio ga i navečer dođe drugi poslanik. Igrali se poslanicima, znači ubijali, u laži ih ugonili. Znači kako im se dopalo, tako se poigravali sa Allahovim poslanicima. Pa je Benu Israil, budući da su dobili ovolike blagodati, oni su smatrali da te blagodati dobivaju zbog toga što su oni Benu Israil, zbog naroda, a ne zbog Allahove šta? Milosti. Pa su razlog tim blagodatima smatrali sebe. Mi to zaslužujemo, to nama treba. I smatraju da su ostali ljudi magarci koji njima služe. Pa su upali u veliki belaj zbog tog ružnog mišljenja i onda je uzvišen Allah posjeća na te blagodate su one od njega kojim sam vas obdario. Sjetite se mojih blagodati kojim sam vas obdario. I ovdje kaže uzvišen Allah sjetite se mojih blagodati. Pa je naredio Benu Israilu da se sjete šta? Allahovi nijemeta. A nama umetu Muhammeda s.a.v. kaže fezkuruni ezkurkum sjetite me se, ja ću se vas sjetiti. Pa je nas vezao za onoga koji daje blagodati, a Benu Israila je vezao za blagodati. Pa nikako ne može biti isto. Jer čovjek koji je vezan za blagodati, on dok upadne u nedaću, dok nestane te blagodati, on je u najvećim belajima što može biti. A kada se čovjek veže za mun'ima, onaj koji daje blagodati, onda je on uvijek isti. Bila ta blagodat ili ne bila? Ti od Allaha uzvišenog dobio blagodat, ili dobio iskušenje, ti ćeš mu biti pokoran i bit ćeš strpljiv na jednom i na drugom. Ja, Beni Israil, uzkuru ni'metel leti en'amtu alejkum. Sjetite se blagodati kojim sam vas obdario. Jesmo li šta govorili o ome ajetu? Govoriš ovo na malo neko. Nekada nismo ništa. Malo neko drugačije mišljenje. Ima neko da kaže, eto, samo da se kaže i drugačije. Pa jesmo, braće, govorili. Mi smo govorili, ovo je 40. ajet bio u kome smo mi govorili opširno isto, isti ajet, isti kontekst ajet. Sve smo isto govorili. Samo što je to prošlo vremena tako. Ramazan je bio, izmorili se, pa se zaboravi, pa vas nećemo raziliti plaho. A o ovome smo ajeto već govorili da nije.
I dao vam je ono što nikome nije dao od svjetova. Počastio vas je blagodatima kojima nije počastio nikoga od svjetova. To je, misli se, od svjetova ovdje u njihovom vremenu u kome su živjeli. Drugi ljudi. Jer naš umjet je počašćeniji od umeta Benu Israila definitivno. Pa smo, međutim, u to vrijeme u kome su bili, oni su bili najpočašćeniji narod, bez imalo sumnje. Potom kaže uzvišeni Allah, وَتَّكُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسُنَا نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ. I bojite se, čuvajte se dana kada niko ni za koga neće moći ništa učiniti, kada se ničije zagovorništvo neće prihvatiti i kada se ni od koga otkup neće primiti i kada niko ti, i kada niko nikome u pomoć neće priteći. Otteku jeumen. Čuvajte se dana. Čuvajte se dana. Ovdje je došao jeumen bez određenog člana. Želi se ukazati na veličinu toga dana. I o tome smo govorili prethodno kad dođe s određenim članom i bez određenog člana. Na što to ukazuje? Pa se kaže, otteku jeumen, čuvajte se dana, misli se na sudnji dan, na, govori se o veličini tog, o veličini tog dana. Kada čovjeku neće koristiti nego samo takva i bogobojaznost. Kazali smo da je Benu Israel smatrali da oni zaslužuju šta blagodati zbog toga što su oni Benu Israel. I čovjek tu upadne u jednu zamku. Kaže, ja zaslužujem blagodat i kad se vratim svome gospodaru, kakav god da budem, ja ću sigurno imati ovo što sam imao na dunjaluku. Imam na dunjaluku, a moram, nelogično je da nemam na ahiretu. To je to razmišljanje, je li tako? I to odmah čovjek, je li tako, padne na um. Jel, ovaj, da bi taj čovjek morao uživati na ahiretu. Pa uzvišeni Allah odmah to pobija. Pa kaže, čuvajte se dana kad će se Allah vratiti. Nije im rekao, radujte se danu u kome ćete imati još veće blagodati. Nego šta? Čuvajte se dana, to razmišljanje koje vam kola po glavama, izbacite ga. Nego se pazite i čuvajte, jer taj dan kada dođe, neće niko ni za koga, neće vam ni vaši preci korisni poslanici koji su bili, ako niste i vjerovali, neće vam ti poslanici korisni, neće vam moći pomoći. I bilo ko drugi. Čuvajte se dana kada ćete se gospodaru svome vratiti. Jer Benu Israil je čudan narod. To je narod, to je takva ovaj konstrukcija, mentalni sklop, da ga ne možeš definisati. Poslanik, sa prije nego što će doći, oni su se sa njim hvalisali i dičili se pred mušricima. Kada dođe poslanik koji nam je obećan, kaže, vidjet ćete šta će vam, a šta ćemo vam raditi. Nema vas, zbrisat ćemo vas sa lica zemlje. Pa kad je došao, فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ. Pa kad im je došao i znali da je poslanik, u njega nisu vjerovali. Pa su vjerovali u njega kao odsutnog, a nisu vjerovali kada je bio prisutan. Zamislite to. Pojavio se poslanik sa osobinama, znaju ga kao što znaju svoju djecu, nikakve sumnje nemaju, ništa. Nisi ga prije vidio, samo ti je naglašen u knjigama, u redu, to je dovoljno. Međutim, kada dođe i kada ga vidiš, onda tvoj se jekin, šta još više, poveća definitivno. Međutim, oni kada je došao poslanik, oni su tada iskazali neprijateljstvo i nevjerstvo i nisu ga vjerovali, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Pa se čuvajte dana kada ćete doći, kada će poslanici govoriti nefsi, nefsi, da ja sebe spasim. Neće vam niko pomoći. Čuvajte se. Ovo je naznaka, znači da oni se poigravaju sa poslanicima i onim što dolazi poslanicima, pa im je ovo upozorenje. Kada niko nikome koristiti neće. Znači, neće koristiti ni onaj što je na položaju, ni onaj što ima vlast, ni onaj što ima moć, ni bogatstvo, ni ništa. Nego pripremi se za taj dan kada niko nikome neće od pomoći biti, osim ako je uzvišeni Allah dozvolio da određena skupina ljudi pomogne drugoj. A u protivnom, da pomogne se nevjerniku, to su iznimke
rijeđe nego rijetke. Kakva je iznimka da se može nevjerniku pomoći na sudnjem danu? Da će poslanik samo za svoga amidžu, da će zbog njega da mu je pomogao da ne bude u... To su iznimke rijetke. To je vid, ako se može kazati, vid šefata za nevjernika, odnosno iznimka vida šefata za nevjernike. Ako se tako može nazvati. U protivnom nema, ko nije vjerovao, to mu je. Ima onaj hadis da je poslanik prolazio pored dva kabura, pa da je usadio, da je raspolovio granu, palminu, pa da je tako usadio kabur, kaže da im se olakša dok se ne osuše. Ima rivajet da je to bili mušici od Benu Neđara. Pa ako taj rivajet se potvrdi da je ispravo, onda bi to bila još jedna šta. Iznimka na dunjaluku, nešto da mu bude malo olakšan. To su sve iznimke na kojima se ne gradi ovaj generalno propis ni u kom slučaju. Propis je da onaj ko preseli bez vjerovanja, da je to to i da mu niko pomoći ne može. Pa Ibrahim a.s. neće na sudnjem danu moći pomoći svom ocu. Niti bilo ko drugi od poslanika nekome od svoje rodbine. Dobro. Došlo je u hadisu Ebu Hurejre kod Buhari u Sahihu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, ko bude nekome nepravdu kakvu učinio, neka gleda da to ovdje sad na dunjaluku poravna. Prije nego što dođe dan kada neće čovjeku koristiti njegov imetak, ni bilo što, nego imaće dobra djela. Pa će to se onda znači ravnati dobrim djelima, a ako ne bude imao dobrih djela da da drugom, uzimat će njegove grijehe, a svaki čovjek je griješnik definitivno. I znate hadis Muflisa, onoga što je bankrotirao. Bankrota. Došao na sudnji dan, ima svega i ostao bez ičega. Zato što je svakoga pomalo zakinuo i nakon toga kada podijeli i razdijeli to ljudima, što ima razdijeliti, je li tako? Obavio tri put hađ, ali komšija sve hađeve uzeo. Ostao bez hađa. Tako se oboje, onaj uzme namaz, onaj ti uzme post, onaj ti uzme sadako, onaj ti uzme ovo, onaj ti uzme ono i na kraju ostane čovjek bez ičega, pa mu neće niko na kraju moći pomoći. I kaže da li uzvišeni Allah, وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاهَ i neće se ničije zagovorništvo primiti. Zagovorništvo je šefaat na sudnjem danu je potvrđen Kur'anom, sunnetom, i konsensusom ehlu sunneta vol džemata, suprotno mu'tezilama koji smatraju da će griješnici boraviti u vatri i da im se ne može pomoći i da neće imati šefata. Pa ima od skupina koji poriču šefat, što je pogrešno jer su brojni hadisi koji govore da će na sudnjem danu činiti šefat meleki, poslanici, šehidi, dobri ljudi, da će činiti se šefat drugima. I u tom pogledu se navode mutevatir predaje i rad selefa po tim predajama i njihovi stavovi u odnosu na te predaje ukazuju da je šefat, znači, na sudnjem danu, da je to hak i da će šefatom biti počašćeni određeni ljudi. I nije poznat niko od selefa da je odbacio znači te predaje i da nije radio i da nije radio po njima, što ukazuje na neispravnost onoga što zastupaju mu'tezile. Oni kažu, mi imamo u Kur'anu dokaze da nema šefata. Imamo ajete kojima dokazujem da nema šefata. Dobro, šta su vam dokazi? Kažu, prvo dokaz to što uzvišeni Allah kaže mali vani mine min hamimin ولا شفيع يطاع, kaže kada nepravednici neće imati prisna prijatelja ni zagovarača. Ovdje je došao zalimin. Al zalim je čovjek koji je grešnik. Jel on zalim ili nije zalim? Definitivno. Kažu, nema im pomoć. Neće im nikakva, znači nikakav, ovdje im je negiran, ola šefije i neće imati šefađije. Neće ni, znači, imati nikakve pomoći. I kaže uzvišeni Allah, kaže, وَلَا يُكْبَلُ مِنْهَا شَفَعَ i neće biti primljeno zagovorništvo. To ovdje u ovom ajetu o kome govorimo kaže.
I kaže uzvišeni Allah, fema tenfa'uhum šefa'atu šafi'in, i njima neće koristiti posredovanje posrednika, zagovornika, šefađija, neće im koristiti. Pa dokazuju ovo općim ajetima. Međutim, imamo ajete u kojima se spominje šefat i dozvola šefata. Pa su ovi ajeti u kojima se zabranjuje šefat definitivno vezani za nevjernike, nisu vezani za vjernike. I u tome nema razilaženja, znači, među mufesirima. Mufesiri su jednoglasni u vezi s tim. Innehu la jejesu min rauhi illahi illa al-qawmul kafirun. Nadu Allahu milost ne gube, nego samo nevjernici. Taj, za te neće biti dozvoljen, znači, ovaj šefat. U protivnom, šefat, u tome postoje mutevatir, hadisi od poslanika, salosaname, kako će ljudi izlaziti iz džehennema. I problem je, znači, toga što ljudi uzimaju opće kuranske ajete, ne tefsire niti drugim kuranskim ajetima da ih pomiruju, tu spoljašu nekakvu privednu oprečnost ako postoji, niti uzimaju posebno hadisa da bi dokazali šta? Da bi dokazali znači pravo značenje, pravi smisao jeli, ajeta. Vola hum yun sarun, i neće im niko priteći u pomoć. Ovo je iz razloga što Benu Israil kažu, mi smo Allahova djeca i djeca njegove djece i mi ćemo imati na sudnjem danu posebno mjesto. Pa je uzvišeni Allah to negirao, jer čovjek, spominje se ovdje, znači iskup i pomoć i zagovorništvo. Jer čovjek biva spašen s jednom od te tri stvari. Ili se iskupiš negdje, pa da budeš slobodan. Ili se neko posreduje, pa da te kotariše belaje i problema. Ili biva čovjeku neko da mu pritekne u pomoć. Pa su negirana sve te tri mogućnosti da bude čovjek šta? Da bude sačuvan zla. Nego će znači biti nagrađen, odnosno kažen, shodno svojim djelima koja je činio. Potom nam uzvišeni Allah spominje jednu od tih od blagodati, a to je da je spasio Benu Israil od Firauna, koji je kažnjavao različitim kaznama. Pa ćemo, inša Allah, o tome govoriti u našem narednom druženju. Allah.